Povodom 100. godina od rođenja Branka Ćopića, radiodramu Doživljaj Nikoletine Bursaća iz vlastite produkcije, Radio Republike Srpske promovisao je u Derventi, u Centru za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju budućnost. Podršku za štampanje CD-a dalo je Ministarstvo prosvjete i kulture, pa će se 10 priča Ćopićevog junaka uskoro naći u školama Srpske. Ležim ovdje u travi, gledam pušku mitraljeza. Neobični saveznici, obračun s Bogom, oproštaj s Kosovom. Samo su neki od doživljaja Ćopićevog Nikoletine Bursaća, za koje je adaptaciju i režiju uradio Dragan Pajić, direktor Radija Republike Srpske. Da sve bude vjerodostojno, pobrinuli su se Dejan Šušić i Dragan Šukalo tonskim obradama. Slušaoci zadovoljni, s pažnjom su ispratili svaki dijalog. Da li si slušala radiodrame ranije? Pa jesam neke. I sviđala sam se. Ajde, voliš radiodrame? Pa volim to. Za promociju radiodrame spremali su se i učenici. Željeli su da pokažu šta oni znaju o Ćopiću. Branko Ćopić je mnogo svojih dijela napisao za djecu i odrasli, pa neki od njih su Doživljaj Nikoletine Bursaća. Tipična srpska priča iz Drugog svjetskog rata na CD-u uskoro će se naći i u školama Srpske, zahvaljujući podršci resornog ministarstva. Istovremeno značajno je i za Radio Republike Srpske, koji ima obavezu da njeguje radiodramu. Odlučili da promovišemo baš ovdje, među ovom djecom, slijepom i slabovidom, jer znamo da su slijepa i slabovida lica naši najredovniji slušalci. Da pružimo šansu i narednim generacijama da odrastaju uz Branka. Projekat je nezamisliv bez glumaca Narodnog pozorišta Republike Srpske. Aleksandar Stojković se glumi učio baš na Ćopićevim pričama, pa dileme oko podrške nije bilo. Jako je dobro i zbog edukacije slušalaca i ljudi da se kasnije privuku, da dođu u pozorište, da pogledaju neke predstave. A drugo što me jako radovalo, to je da je to baš Branko Ćopić. Doživljaj Nikoletine Bursaća od juče se emituju i u programu Radija Republike Srpske svakodnevno od 12 časova 25 minuta.